Kickbokseri Srbije su još jednom dokazali kvalitet, ovog puta na Evropskom kupu u Sarajevu. U ovom uspehu posebno se istakao Kickboks klub Niš, čiji su borci novim zlatnim medaljama nastavili kontinuitet osvajanja odličija na velikim turnirima. Tri takmičara, 3 zlata. Upravo je ovo bilans Srbije na nedavnom Evropskom kupu kickboksu održanom u Sarajevu. Uspeh ovog 100% učinka nadograđuje činjenica da ovaj trio boraca dolazi iz jednog kluba, Kickboks kluba Niš. Blizanci Nada i Ivan Krivačević su još jednom dokazali da Srbija ne treba da brine za svoju budućnost u kickboksu, a uspeh naše zemlje u Sarajevu upotpunila je Nikolina Stevanović, još jedna uzdanica Kickboks kluba Niš. Nado, još jedno takmičenje za tebe, još jedna zlatna medalja, dakle nastavljaš tim triumfalnim putem. Sad, kako je bilo u Sarajevu od početka do kraja, kakvi su tvoji utisci? Pa, bilo je dobro. Imala sam težak meč u finalu. Radila sam sa domaćicom, ona je bila iz Sarajeva. Radile smo finale, pobedila sam jednog da sam odlučila iz studija. Bio je dobar meč, ali eto, zadovoljna sam kako sam odradila. U kategoriji sam imao protivnike iz Bosne i iz Crne Gore. U finalu sam pobedio takmičara iz Crne Gore. To je bio najteži meč i uspio sam da ga pobedim odlukom sudija 3:0. Moji utisci su zadovoljni, osvojila sam Evropski kup, osvojila sam zlato i kao u finalu sam imala jako dobru Bosanku. Nju sam od početka runde do kraja vodila 3:0 i osvojila zlato. Od toga bili još neki duel? Jesu, naravno, i dolazili su ljudi iz Bosne, iz Crne Gore, Makedonije i razne još. Nada Krivačević je nastavila svoj triumfalni niz kada su u pitanju takmičenja na evropskim kupovima, a njen brat je pratio stopu. I još jedna, da kažem, titula za tebe, sigurno puno podstrka za dalji rad. Da, ovo mi je treći put da osvajam ovaj Evropski kup. Ovo je treći Evropski kup koji sam osvojio. Pre toga bili su još neke zlatne medalje? Da, pre toga sam osvojio ove godine državno prvenstvo u boksu, državno prvenstvo u kickboksu, disciplini K1 i osvojio sam Evropski kup Serbia Open u Beogradu. Nižeš uspeh i medalje, koliko je ovo već značajno za tebe? Pa ja treniram 5 godina i najveći uspeh što sam bila na svetskom prvenstvu i osvojila 3. mjesto. I naravno, nova medalja, novi motiv. Naravno. Naravno da put ka uspehu ne može bez dobrih priprema. Konkurencija je bila dosta jaka, organizacija je bila super i spremali su se dosta da osvojimo to zlato. Ja nisam bio baš u klubu na tim pripremama, bio sam na pripremama sa reprezentacijom u boksu, ali sa tih priprema sam odmah krenuo na takmičenje u Sarajevu. Spremali smo se u klubu sa drugarima, jaki sparinzi i dobro smo se spremili. Selektor Srbije, ujedno i trener kluba Srđan Radulović je odavno kod svojih boraca uspostavio pobednički mentalitet, što uz dobre pripreme može rezultirati samo nastavkom kontinuiteta osvajanja medalja na velikim turnirima. 3 reprezentativca i 3 zlata samo potvrđuju ovu činjenicu, mada to nije prvi put da se naši borci sa maksimalnim učinkom vrate sa nekog turnira. Pa dobro, uspeh jeste veliki, 3 od 3 da kažem, nije nam prvi put. Tako smo na prethodnom Evropskom kupu isto bili sa, 4 takmičara, 4 zlata. Zbog troškova vodimo manji broj boraca, ali smo tu, kažem, u vrhu samo 3 takmičara. Neko je dobao i 50 takmičara, Makedonci recimo, dosta je bilo drugih ekipa sa po 20 takmičara. U plasmanu smo tu negdje sa samo 3 takmičara. Tako da smo zadovoljni. Klinci su opravljali svoje što smo i očekivali, jer ipak nisu džabe, da kažemo, osvajači medalja svetskih, evropskih i najbolji su.
takmičenje na evropskim kupovima donosi značajne bodove za svetsku listu, a upravo plasman na ovim listama određuje poziciju takmičara prilikom određivanja protivnika. I ne samo to, ovakva takmičenja donose značajnu dozu iskustva za nastupe na šampionatima mnogo većeg ranga, kao što su evropska i svetska prvenstva. Pri osvajanju Evropskog kupa dobijate određen broj bodova na ovako rang listi i klinici su moji trenutno prvi na svetskoj rang listi u svojoj kategoriji, tako da sutra kad dođu na svetsko prvenstvo, recimo povlašćeni su to prvo kolo, ako je mogućnost, povlašćeni su čekaju u nekom kolu i tako da to je ta neka prednost. Ali po meni je najveća prednost to sticanje iskustva međunarodni mečevi, to je ono što je najbitnije. U kickboks klubu Niš nema odmora. Ovaj klub konstantno niže uspehe, tako da se oni brzo zaboravljaju. Trener Radulović i njegovi takmičari, reprezentativci, se već okreću narednim izazovima koji dolaze u ovoj godini. I juna meseca je svetski kup u Budimpešti, tradicionalno koji idemo kao reprezentacija. Tako da to je neka prva provera, posle ide prvenstvo Balkana i krajem godine u Turskoj je prvenstvo Evrope za juniore kao reprezentacija i novembra meseca je svetsko prvenstvo za senijere u Portugalu, tako da to su neka najjača takmičenja. Upornost, znanje i pravilan rad su oduvek zaštitni znakovi kickboks kluba Niš. Ovaj uzorni kolektiv je već odavno nametnuo dominaciju domaćim takmičenjima, dok polako, ali sigurno pomera granice i kada su u pitanju najveći svetski turniri. Mi smo već osvajali i svetskoj, evropskoj, balkanskoj, idemo da potvrdimo to i da Srbija opet dokaže dominaciju na svetskom nivou.